način takmiče da uglomši mentori, vi svi znate manje ili više makar mentori kako mi da radimo o takmičenju, ako ništa drugo, već smo prošli to kroz regionalno takmičenje. Dakle, sistem takmičenja je uvijek isti, da kažemo, sličan. Sad bih zamolio, da bismo bili efikasni, da oni učesnici takmičenja koji učestvuju u internet testu ili budu testu, da izađu hodnik, tamo će ih čekati naši profesori koji će da ih vode do kabineta koji su njima namijenjeni.